U nastavku, kako smo i najavili, naša gošća je ministarka zdravlja, doktorka Jelena Borovinić-Bojović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, Bojana. Hvala na pozivu. Pozdrav za sve gledalce i Hvala vama gledalke. što ste i ovog jutra tu. Evo, objavljene su mjere jutros na portalima. Čuli smo, možemo vidjeti i neke stimulanse, da kažem, za one koji bi trebalo da prime vakcinu. Pa evo da ponovimo, za penzionere koji se u julu vakcinišu dobit će vaučer od 50 eura, detalje će saopštiti Ministarstvo ekonomskog razvoja, produženo radno vrijeme za muzičare i naravno ulazak u našu zemlju za građane Sjedinjenih Američkih Država i Kanade, ako sam to dobro Dobro ste zaokružila. odlično. Da, tako je, tako je. Tako je, jutros su, kao što ste i rekli, objavljene mjere i određeni broj povlastica za one koji će biti vakcinisani. Dakle, osim ovoga što ste već kazali vezano za penzionere, omogućit će se dobijanje jednog slobodnog dana nakon vakcinacije u državnim institucijama i naravno preporuka je i privatnicima da slijede taj primjer. Sve detaljne informacije objasnit će i objavit će javna uprava. Ono što je također važno jeste da moram pomenuti odmah na startu da je Crna Gora od danas zvanično na zelenoj listi, što znači da sva pravila koja važe za turiste Evropske unije važe i za državljane Crne Gore. U tom smislu vodili smo računa o vakcinisanima Sinopharmom i Sputnik V vakcinom, dakle svim državljanima Crne Gore koji su vakcinisani sa jednom od ove dvije vakcine u svrhu putovanja u inostranstvo. A ukoliko određena država zahtjeva, omogućit će se naravno besplatno PCR testiranje u Institutu za javno zdravlje. Naravno, državljani treba da imaju dokaz o putovanju i nužno je da država u koju idu zahtjeva PCR test. Također, povećat će se broj navijača na sportskim događajima. Od danas 30% može da posjetilaca od ukupnog broja sjedišta, tako je. I produžit će se termin izvođenja muzike uživo koja je ranije bila od 20 do 23 časa na terasama, odnosno na otvorenom prostoru, sada će biti do 24 časa. I ovo što ste već prethodno sve ostalo rekli, dakle ove mjere važit će do 16. jula sa naravno napomenom da ukoliko epidemiološka aktuelna situacija bude zahtijevala neke brze izmjene ili reagovanja, naravno mjere će u skladu sa tim biti prilagođene. Tako je. Mi ćemo najviše pričati o toj sezoni koronavirusa, ali sad da se nadovežem, ovo je donekle neki finansijski stimulans za penzionere. Da li razmišljate o nekom finansijskom stimulansu za mlade? Oni su ti koji se ne vakcinišu. Da, jeste. Tačno je da imamo dosta nizak procenat vakcinisanih u toj kategoriji mladih. I naravno da smo i o tome razmišljali. U tom smislu, evo jedna od aktivnosti koju ćemo svakako pokušati da dogovorimo do kraja, pregovori su već u toku sa, recimo, organizatorima Sea Dance festivala, koji će biti omogućen, dakle, bit će moguć uz odgovarajuće, naravno, uslove onih koji će biti na tom festivalu, jeste da sa njima pregovaramo za dodjelu promotivnih karata, dakle besplatnih karata, određenog broja karata za one koji će se vakcinisati prije odlaska na festival. Neke slične aktivnosti su u pripremi, tako da sada svakako obzirom da je 200.000 vakcina, to ste vidjeli iz Sinopharma, Stiglo, da. stiglo i da očekujemo nove kontingente, naravno mi ćemo paralelno sa tim raditi i na potenciranju kampanje za vakcinaciju. Naravno, poželjno je da se što veći broj građana vakciniše, jer će, ja to stalno ponavljam, na taj način zapravo najbolje zaštititi svoje sopstveno zdravlje, ali svakako i zdravlje svojih najbližih. A hoće li biti nekih restrikcija za nevakcinisane? Pa da vam kažem, mi se ne rukovodimo. Ja lično ne volim da se rukovodim takvim nekim modalitetima, da budem najiskrenija, zato što vi znate, vakcina i dalje nije obavezna. Međutim, ono što je važno da građani shvate jeste da, ja mislim, ne bi ni trebalo da govorimo o tim restrikcijama. Ne bi ih trebalo zapravo, ne bi ni trebalo da se pominju, jer ako građani na vrijeme shvate, kao i oni koji su se već vakcinisali, kolika je važnost te vakcine za njihovo zdravlje i za izbjegavanje najtežih kliničkih slika i eventualno nekih hospitalizacija koje bi mogle da uslijede, onda će svi to da razumiju i očekujem da će se vakcinisati u većem broju. Dakle, krenut će neka nova kampanja, jer nekako
važno je i da oni koji su na čelnim funkcijama daju svoj primjer. Nije nam se vakcinisao premijer, nije predsjednik, nisu neki ministri. Čuli smo, bolovali su, to je više bilo davno ili uopšte nisu. Nekako, zaista neodgovorno je sa tih pozicija poslati takvu sliku. Bilo bi dobro da oni to urade i da na taj način koliko toliko neki ljudi slijede jeli te primjere da se najbolje vakcinom boriti protiv pandemije. Tako je. Da, naravno, vakcinom se jeste, naravno, uz poštovanje svih epidemioloških mjera paralelno sa tim, svakako važno je da svi damo svoj individualni lični doprinos vakcinaciji, naravno. Tako da u tom smislu važan, svaki građanin je jednako važan, važno je da se svi vakcinišemo, da se svi zaštitimo i naravno ja uvijek kažem svaki život koji spasimo je ogroman za Crnu Goru. Tako da u tom smislu eto, apelujem da se naravno građani vakcinišu i da se ne plaše od vakcine jer nema nikakvog razloga da postoji stigmatizacija vezana za određene teme kada je u pitanju vakcina. Recimo, nažalost, mi sada veoma često čujemo da se mladi, upravo oni o kojima ste sada pričali, plaše eventualno steriliteta, raznih drugih konsekvenci koje eventualno oni se plaše da mogu da se dese. Međutim, mi baš zbog toga sada i tu kampanju pojačavamo, radimo jednu dobru promotivnu kampanju sa CDT-om u kojoj će naši epidemiolozi i Institut za javno zdravlje argumentovano i činjenično da objasne zapravo šta je stvarno istina i da vakcine ne izazivaju sterilitet, da mladi ljudi ne treba zbog toga da se plaše, da zapravo suprotno, ako se razbole, to može također biti, pošto je to multisistemsko oboljenje koje zahvata sve sisteme organa, pa i reproduktivni, može djelimično i na taj način zapravo da negativno utiče na budući porod. Tako da važno je samo baratati argumentima, odnosno činjenicama, i približiti sve činjenice građanima, a građani će naravno onda sigurno sam to razumjeti. Evo, ja se nadam i da će oni koji trebaju svojim primjerom pokazati pa da i mladi poslušaju. Rekli ste već neke stimulanse za mlade koji će uslijediti. Hoće li ih biti još? Razmišljate li o njima? Da, tako je. Radimo sad na tome. Upravo ovih dana imamo jednu određenu kampanju koja ide u tom pravcu. Također, doktor Danilo Jokić iz Doma zdravlja je više puta pominjao da krećemo u kampanju u kojoj ćemo se maksimalno približiti građanima. Dakle, svi oni u domaćinstvima koji žele da se vakcinišu, a prijavi ih se dvoje ili više, bit će vakcinisani u kućnim uslovima. Dakle, timovi će doći da ih vakcinišu. Isto tako ćemo se odnositi i prema institucijama, odnosno javnim preduzećima u kojima se prijavi četvoro ili više za vakcinaciju, također ćemo organizovati vakcinaciju u tim uslovima. E sad, doktorka Samardžić je baš prije neko jutro ovdje kod nas rekla da nam treba još 220.000 vakcinisanih do jeseni za imunitet krda. Osim, dakle, ovoga što ste rekli da ćete ići po kućama, firmama. Da. Objasnili ste i kako motivisati ljude, šta ćete uraditi. E sad, turistička sezona se zahuktava. Trenutno je epidemiološka situacija zadovoljavajuća. Ali ono što je primjetno posljednjih dana u ovim izvještajima je da raste broj oboljelih, na primjer, u Budvi. Vi ste rekli da je situacija na moru pod nadzorom. Brine li vas? Šta vas brine? Pa to sve što ste kazali je tačno i negdje i logično, imajući u vidu da mi sada imamo povećane frekvence turista, odnosno kretanje uopšte na primorju i sasvim logično shodno tome imamo i određene izmjene u tom smislu. Mi smo, prateći tu situaciju, pojačali maksimalno epidemiološki nadzor, dakle dodatne ekipe, odnosno timove uputili na primorje koji će pojačati nadzor, kontakte, praćenje kontakata, dakle ono što epidemiolozi rade. Sa jedne strane, sa druge strane, evo i danas ja ću imati sastanak sa službom za inspekcijske poslove, upravom policije i komunalnom policijom u smislu pojačanja kontrole mjera na primorju. Ono što je tačno jeste da naravno svi treba negdje da imamo jednu veliku bojazan i oprez od eventualnog dolaska delta soja u Crnu Goru, jer kao što je već poznata činjenica, velikom broju zemalja on je zapravo već detektovan. Tako da nije logično da ni jedna zemlja na svijetu, pa ni Crna Gora, može potpuno ostati izolovana i zaštićena. To je sasvim očekivano. I upravo u tom smislu smo i pojačali i nadzor
i inspekcijske mjere. Sa jedne strane i sa druge strane mi vršimo testiranje. Vidjeli ste preko 1000 otprilike testiranih na dnevnom nivou. Evo, mogu da vam kažem podatak da je za 2 mjeseca, dakle u mjesecu maju i mjesecu junu, testirano 6389 turista, baš turista, dobro, od čega je 45 bilo pozitivnih. Sve ukupno, što je manje od 6000. Da, od 6389, što je još uvijek zadovoljavajući procenat, da ne kažem dobar procenat, jer ništa od toga svakako nije dobro. Tako je. Ali eto, 45 je bilo pozitivnih. Recimo, konkretno u jučerašnjem danu testirano je oko 129 turista. Na dnevnom nivou testiramo oko 150 otprilike. Sad, naravno, to je različito. Dinamika je velika i tako dalje, zavisi od mnogo faktora. Ali to su neke brojke koje su za sada do jutros aktualne. Dakle. Tako je, tako da naravno, kažem opet, tačno je da moramo da budemo i dalje oprezni, da vodimo računa i da budemo spremni naravno za svaki eventualni scenarij, jer korona nas nije do sada jednom iznenadila i zato uvijek, kažem, ona je nepredvidiva u svakom smislu te bolesti, od kliničke slike, preko pojavljivanja, talasa i svega ostalog, i u tom smislu stvarno moramo biti oprezni. Dakle, preko 6000, eto, tu je bilo 45. Što se tiče ostalog broja testiranih osim turista, kako se prate ti ostali kontakti? Jesu li to kontakti oboljelih naših građana koji se testiraju? Što se tiče ostalih kontakata, epidemiološke službe prate detaljno kretanje i vrše nadzor nad virusom. Tako da u ovom smislu imamo za sada dobru kontrolu bolesti i dobre brojke, kao što ste i sami rekli. I ako želimo da te brojke takve ostanu, onda opet, kaže, moramo dati svoj lični doprinos, naravno. Mi sad, imamo li mi vakcina dovoljno? Imamo, evo, 200.000 kineskih stiglu, AstraZeneca ima, Pfizer. Pfizer također očekujemo da stigne. Svi bi Pfizer, pa se vatuju i veze i tako dalje i tako dalje. Što na to kaže? Da, očekujemo da stigne, naravno, i bilateralnim dogovorima ugovoreno 150.000 Pfizer vakcina. Te dogovore, odnosno pregovore, mi smo započeli još u decembru, međutim, kako je bilo prekida u distribuciji i proizvodnji Pfizera u jednom trenutku, ne prema nama, nego prema svima, naravno, pregovori su bili jedno vrijeme stopirani, međutim, oni su sada u potpunosti završeni. Finalni ugovor je upravo juče potpisan i mi očekujemo da 100.000 vakcina stigne u trećem kvartalu, a još 50.000 vakcina u četvrtom kvartalu. Kad će Sputnik V da stigne? Tu informaciju ne mogu da vam detaljno još uvijek, nažalost, dam, zato što mi smo 50.000 vakcina ugovorili sa državom Rusijom, od čega je stiglo i plaćeno je 10.000. Ostalih 40.000 nije stiglo, kao što je poznato crnogorskoj javnosti, shodno tome nisu ni plaćene, naravno. I mi nemamo tačan datum njihovog dolaska, zato što prosto to ne zavisi više od nas. To isključivo sada zavisi od njih, odnosno koliko smo obavješteni od strane proizvođača samog, određeni problem postoji u proizvodnji druge doze vakcine. To je jedina vakcina koja ima različit sastav dvije doze, prve i druge doze vakcine. I koliko smo mi informisani od njihove strane, proizvodnja druge doze je prilično komplikovana i usporena. Tako da bismo mogli kompletno da vakcinišemo, potrebno je da nam stigne adekvatan broj, odnosno količina i prve i druge doze, i to je ono što zapravo pravi problem prilikom distribucije Sputnika ne u Crnu Goru, nego generalno i u region i šire. Da li očekujete da ćemo mi u slučaju dolaska ovog delta soja kod nas, a teško da nas može zaobići, imati adekvatan odgovor na jesen, ako izguramo i uspijemo da izguramo ovu sezonu? I ovaj, da kažem, liberalan režim ulaska u našu zemlju, da li će to na neki način uticati da se situacija ponovo pogorša? Pa da vam kažem, delta soj teško može da zaobiđe nas i sa tim i bez toga. Odmah to da budemo potpuno precizni i jasni. I naravno da mi prosto moramo da budemo spremni za svaku
za svaku situaciju, to sam već i rekla. Mi smo u tom smislu čitavo ovo vrijeme naravno radili i ja sam već više puta obavijestila javnost da su određene bolnice dobile nove kiseonične stanice, da je oprema dijelom već izmijenjena, dijelom radimo na tome, tako da pripremamo se naravno za svaki mogući scenarij, što je sasvim logično i moramo prosto da budemo spremni. Što se tiče, evo, ova brojka koju sam vam ja kazala jutros, recimo o broju pozitivnih turista, govori o tome koliki je stepen, koliki je procenat taj pozitivnih turista u odnosu na ukupan njihov broj testiranih samo, što dovoljno govori o tome da jednostavno nije to razlog, niti to individualno samo po sebi može da bude razlog da li će ili neće neki soj da se pojavi u Crnoj Gori. Jer on, kao što je i ranije bilo, vi znate, i ranije se dešavalo isto tako, da jednostavno ljudi moraju da shvate da niko nije siguran ako svi nismo sigurni. Gdje god se na svijetu pojavi neka mutagena forma, pa makar to bilo i u dalekoj Indiji, što ja kažem, evo vidite i sami kako je kretanje virusa. To je jednostavno normalno u okolnostima u kojima postoje velika kretanja, velike konekcije, povezanosti, ne govorim sada o Crnoj Gori, nego generalno, među svim zemljama. Tako da, to je, ja bih više rekla, neka neminovnost, odmah da vam kažem, a ono što mi moramo i možemo da uradimo jeste s jedne strane da budemo oprezni i sa druge strane da budemo spremni. Dakle, u slučaju da vidite da situacija se pogoršava, izmijenit ćemo. Tako je, naravno, apsolutno. Pa to smo svaki put u svim ovim mjerama. Vi znate da mi napomenemo da možete... Da, iako znamo koliko nam je ova sezona važna, ali... Tako je, tako je. Zdravlje je najvažnije. Hoćete li vakcinisati djecu, odnosno maloljetnike? Vidjeli ste da je Pfizer izmijenio pravila kada su u pitanju djeca i da oni sada imaju nove kriterijume za vakcinaciju od 12. godine. Evropska agencija za lijekove EMA će se o tome detaljno izjasniti u potpunosti. Naše tijelo koje se, nacionalno tijelo koje se bavi ovim pitanjima je NITAG i oni upravo ovih dana imaju zasjedanje po nekoliko pitanja. Jedna od aktuelnih tačaka, odnosno pitanja, je upravo i ovo što ste sada pitali. Tako da ćemo mi svakako pratiti evropske i svjetske standarde i u odnosu na njih ćemo se potpuno uskladiti i u odnosu na to imat ćemo i saopštenje našeg NITAG-a veoma brzo, tako da očekujemo da pratimo ono što se dešava u svijetu, da bude jednako kao i kod nas. Mi smo se, Boga mi, svi smo se opustili, pomalo zaboravili samim tim i što je ljeto i sve ovo ostalo, tako da i samim tim je i vakcinacija stala. Očekujete li sa dolaskom ovih 200.000 kineskih vakcina da će sad to malo da krene, da su ljudi možda čekali? Iako je nekako nevjerovatno izgledalo i kada je stiglo ono prvih 200 da je to veliki broj, da brzo smo ih utrošili. Jeste, što je dobar znak, što je odlično i ja stvarno sam zahvalna veoma građanima što su tako odreagovali, veoma odgovorno. Pa da vam kažem, naravno da očekujem, jer mi moramo da znamo da ta vakcina nas štiti i opet ponavljam od svih tih teških formi bolesti. Znači, neko ko je kompletno vakcinisan ne znači da se neće reinficirati. Možda će on u nekoj mutagenoj novoj formi ponovo biti pozitivan, ali sa veoma blagom kliničkom slikom koju možda čak neće ni primijetiti. Tako da to je ogromna razlika u odnosu na one koji nisu vakcinisani. Ja sam više puta ponavljala, korona je respiratorni virus. I kao respiratorni virus ponaša se slično svim respiratornim virusima. Recimo, ja sam i ranijih godina, prateći recimo dešavanja sa gripom, bila svjedok da u intenzivnoj jedinici svi koji su vakcinisani protiv gripa tamo nisu ležali. Dakle, mi nismo imali hospitalizovane pacijente koji su bili vakcinisani. Tako da moramo da imamo na umu to da kada će se u kojoj mjeri pojaviti neka mutagena forma, to niko sa sigurnošću ne može da kaže. Kako se mi možemo zaštititi, kako ćemo se boriti protiv toga? Jedino poštovanje mjera i vakcinacijom. I da što prije dobijemo ovih, da se vakciniše još ovih 220.000, kako reče doktorka. Da, u kolektivnom imunitetu imate 1% onih koji su vakcinisani i 1% onih koji su preležali bolest. U Crnoj Gori verifikovano je 100.000 onih koji su preležali bolest. Epidemiolozi imaju svoje mjerenje, naravno, ali i oni učestvuju u kolektivnom imunitetu.
Međutim, opet i pored toga, svakako neophodno je da se još određeni broj građana i građanki vakciniše. Nisam prije pitala kad ste pomenuli turiste i ovih, evo, 400. Kako su oni smješteni? Kako je to regulisano sa hotelijerima? Kako su izolovani? Da li to funkcioniše kod nas? Funkcioniše. Mi imamo odlične, vi znate, mi smo prezentovali u javnosti te turističke protokole koje smo radili zajedno, Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo ekonomskog razvoja, i moram da kažem da je gospodin ministar Milatović sa mnom, maksimalno smo bili uključeni u taj cijeli projekat. Mi smo sami direktno učestvovali i zaista smo naporno na tome radili, i vi znate da je u tim protokolima dogovoreno, imali smo dobre dogovore sa hotelijerima i moram i njih stvarno ovom prilikom da pozdravim i pohvalim. I oni su omogućili da 10% smještajnih kapaciteta bude obezbijeđeno za eventualne COVID pacijente. To za sada funkcioniše dobro, isto kao što i za sada dobro funkcioniše PCR testiranje turista koji treba da imaju PCR test prilikom povratka u svoju zemlju. Evo za kraj da vas pitam, kakva je situacija u zdravstvenom sistemu Crne Gore? Imali smo brojne ostavke, smjene, ostavke, smjene. Da, bilo je dosta toga u posljednje vrijeme, što je nekako i uobičajeno kada se dešavaju tranzicije i izmjene. Naravno, ono što je najvažnije jeste da niko nije rođen u fotelji i da svi treba od mene nadalje, ja sam to više puta ponavljala, da shvatimo da niko od nas neće ni ostati zauvijek u toj fotelji i da jednostavno treba da budemo svjesni toga da su svjetski protokoli i standardi zapravo takvi da su izmjene, odnosno zamjene jednih sa drugima uobičajene, da one uvijek obično donesu neko osvježenje, nešto novo, nešto što je vrlo jednostavno i važno da se desi. Tako da, u smislu pozitivnosti naravno, tako da ono što je najvažnije, opet ponavljam, počevši od mene, niko nije rođen u fotelji i ne treba to tako da uopšte da prihvata i da shvata. Naprotiv, dakle, nema nikakvog revanšizma, ne treba ni da ga bude. Ja se svakako njime ne rukovodim i nema razloga da niko to doživljava na neki prosto negativan ili na neki takav način. Sve to je uobičajen standard u Evropi i svijetu. Osluškujete i glas naroda, tako je bilo u Risnu, hoćete li i dalje nastaviti? Tako je, naravno, normalno, naravno. Odmah da vam kažem, ja uvijek govorim, ministri su tu radi naroda, a ne narod radi ministara. Konačno, treba svi da shvatimo da ministri su zapravo na usluzi narodu, da je najvažnije šta narod misli, šta narod kaže, šta narod osjeća, i da ministar koji nije usklađen sa narodom ne može biti dobar ministar. Prosto jednostavno ja tako stvarno mislim, a ja osobito kao neko koji je potpuno nestranačka, vanpolitička ličnost, uvijek se rukovodim prvo time da sam ja kao prvo ljekar i humanista, a tek onda naravno ministarka zdravlja. A kakva je situacija u bolnicama? Imamo li sve što nam je potrebno? Za sada u bolnicama u toku je upravo analiza onoga što treba. Znate i sami da smo do skoro imali popunjene kapacitete, da smo imali COVID, da smo se najviše time bavili, tome posvetili i tako dalje. Međutim, paralelno sa tim mi smo još od januara počeli da vršimo te analize toga šta zapravo negdje nedostaje, kadrovski ili prostorno, ili što se tiče samih aparature, dijagnostičkih sredstava. Obezbijedili smo i određene donacije koje očekujemo da stignu, neke su već stigle, i zaista tu se zahvaljujem svim našim donatorima koji su učestvovali do sada u tome. I upravo očekujemo da te analize svedemo i da onda nakon toga, vi znate i sada, evo, usvojeni budžet, tako da prosto očekujemo da jesen dočekamo značajno spremniji nego što smo to bili do sada. Uvijek samo može bolje, naravno. Da, uporno pišu gledalci. Što se tiče tog procenta zaraženih nakon vakcine, kako to stoji? Imate li možda taj podatak? Te podatke detaljne, oni se svakodnevno mijenjaju, epidemiolozi ih prate. Dakle, mi nemamo ono što je baš je i doktorka Samardžić iznijela nedavno, te podatke. Oni se, jeste, znate kako, oni se nakon određenog vremena prosto prate se i updateuju se, ali mi svakako nemamo veliki procenat zaraženih nakon ni prve doze, a osobito nemamo nakon druge doze vakcine, što su, imamo u tom smislu zaista dobre, odlične i reprezentativne rezultate. Hvala vam, doktorka, mnogo. Hvala vama, hvala na gostovanju, i naravno ono što je najvažnije, veliki pozdrav za sve naše gledateljke i gledaoce.